Posloganom, kad je odmor nije teško, na Beogradskom sajmu je 23. do 26. februara 2023. godine održana tradicionalna turistička smotra celog regiona jugoistočne Evrope i drugih delova sveta. Sajam turizma je ove godine predstavio veliki broj popularnih svetskih destinacija sa sve raznovrsnijom turističkom ponudom. Najnoviji trendovi međunarodnoj turističkoj industriji kao inovativni koncepti i perspektive u razvoju turističkog biznisa su bile centralne teme koje su okupile poslovne posetioce i ljubitelje putovanja. Tradicionalno, na sajmu su učestvovale najznačajnije turističke agencije, udruženje i organizacije, hoteli, turistički centri, transportne kompanije i međunarodni tur operatori. Destinacije kontinuirano omiljene kod domaćih turista su i ove godine bile Turska, Grčka, Crna Gora, Tunis, Egipat, Bugarska, Slovenija, Bosna i Hercegovina, Hrvatska, Kipar, Severna Makedonija, kao i ostrovske destinacije Maldivi, Sao Tome i Princip. Crna Gora je također optimistična u novoj sezoni, a to pokazuju i prve statistike ranog bookinga. Budva je dalje najposećenija, a za njom slede Tivat i Herceg Novi. Budva ima dobru geografsku poziciju i prepoznate kao mesto doživljaja od muzičkih i kulturnih dešavanja, aktivnog turizma. Crna Gora će ove godine biti omiljena destinacija za turiste, prevashodno one iz Srbije, jer je to već višedecenijska tradicija. Pa, mi smo spremili jednu formulu koju smatramo da je danas neodvojiva od savremenog turizma. To je formula kultura je turizam. I svaki turista želi da vidi i doživi nešto što je specifično i što je negdje u biću nekog prostora. I mi smatramo da je upravo kroz kulturu najbolje da Budva negdje nađe svoj specifični izraz i da turisti da neki drugačiji doživljaj. U tom smislu, ovdje na Beogradskom sajmu predstavljamo i jednu gotovo istorijsku odluku našeg grada da se kandiduje za Evropsku prestonicu kulture. Mi smo sada već u finalu i do kraja godine nadamo se da ćemo biti izabrani da Budva i Boka zajedno budu Evropska prestonica kulture za 2028. godinu. Da mi danas možemo da se možda vratimo korak unazad i promislimo možda da li Budva može da da turisti jedan drugačiji doživljaj. Doživljaj koji će biti upravo baziran na tom jednom dubokom kulturnom tragu koji ovaj prostor ima. I upravo vjerujemo da je to rešenje, da je to put i da će Budva 2028. godine nakon Novog Sada odneti tu prestižnu titulu Evropske prestonice kulture. Cilj je da se turisti privuku u Budvu, budući da ona ima svoju ljepotu i čar i tokom zimskih dana, da nije to samo ono šekspirovski san ljetnje noći, nego san zimske noći koji Budva ima, a kultura je upravo način da se negdje taj doživljaj turiste učini potpunijim i da se negdje prosto na bolji način doživi grad. Turistička organizacija Budve je uradila puno da kroz manifestacije koje su i van ljetnje sezone učini Budvu prijemčivom za sve turiste iz cijelog svijeta. Budva je grad koji je star 2,5 milenijuma i koji zapravo ima i svoje antičke slojeve, koji ima mozaike iz tri različita perioda, ali do kojeg je onako posredno došla i renesansa i barok. Barok je posebno našao svoj izraz u gradu kao što je Perast, u Boki, ali renesansa je naravno stigla i do Kotora i do Budve. Tako da sve to dio naše neke tradicije i dio jednog specifično kulturnog trajanja koje karakteriše grad Budva. Bye.
Crna Gora u nautičkom turizmu dominira na Jadranu. Crna Gora ima i teritorijalnu prednost. Sada ste na moru, a za dva sata ste u Kolašinu, skijete. Letni turizam je uvek bio više u fokusu, ali sever Crne Gore je predivan, jer zaslužuje jednaku pažnju kao jug Crne Gore. Kazali su nam na štandu Crne Gore. Turistička organizacija opštine Budva prvenstveno mora da pokaže jednu veliku i zahvalnost i na neki način radovanje što smo opet ovdje, jer je tržište Srbije za nas veoma značajno. Pored naše tradicije koja nas veže, gosti Srbije ostvaruju u kolektivnom smještaju preko pola miliona noćenja. To su nam podaci iz 2022. godine i time su se gosti Srbije plasirali na prvo mjesto u noćenjima koja se ostvaruju u Budvi. Tako da nama je velika čast i zadovoljstvo što smo trenutno na Beogradskom sajmu turizma. Mi iz turističke organizacije opštine Budva i sama opština se trudi da pripremimo veoma dobru ponudu manifestacija i tako ne samo u samoj sezoni nego i van sezone i time produžimo sezonu. Za nama je manifestacija Budi u Budvi koja se po prvi put održala prošle godine, izazvala je veliko oduševljenje svih posjetilaca i nadamo se da ćemo i ove godine i svake naredne nastaviti sa njom. Ono što nas očekuje u narednom periodu jeste svakako manifestacija od Uskrsa do Vaskrsa od 9. do 16. aprila. Tu smo se bazirali na nekom dječjem programu. Kasnije imamo od 28. aprila do 2. maja naš tradicionalni ovogodišnji 20. po redu Budvanski karneval. Tu dolaze feštađuni iz cijelog svijeta i zaista je jedan nesvakidašnji prizor, da tako kažemo, i stvarno bude dosta posjetilaca. Također imamo i Budvanski festival igre, po 15 dana će trajati manifestacija, Budvanske večeri klasične muzike na oduševljenje svih naših posjetilaca i klasična muzika je zaživjela na neki način. Tu imamo također i tradicionalne manifestacije kao što su Petrovačka noć, Dan Širuna, Doček Nove godine, Grad teatar, ali i razne druge manifestacije. A za ovu 2023. godinu zaštitno lice opštine Budve Danijela Dimitrovska. Na neki svoj način da prenesem doživlje Budve i Budvanske rivijere, prosto ljudima prikažemo da mogu tokom cele godine da posete Budvu i samu Budvansku rivijeru, a ne samo tokom leta. Što im preporučujem u stvari, a to je da prate moje društvene mreže u narednom periodu, zato što ću ja kroz neke svoje zanimljive rilseve, postove, istorije da prikažem koja su to moje omiljena mesta i koja su to mesta koja nisu možda za sada toliko popularna, a vredna posete. Ima puno lepih karnevala, ima puno festivala, ima puno znamenitosti manastira, puno restorana, tako da nam je fokus na svemu tome i da na jedan jako zanimljiv i lep način prenesemo taj doživljaj, da ljudi osete kada gledaju sve to kod mene na društvenim mrežama i da požele da dođu, jer zaista pored predivnih plaža i rivijere postoji još mnogo toga za posetiti. Puno razloga da posetite Budvu i uživate svim turističkim potencijalima ovog dela Crne Gore. Biser turizma Republike Srpske svakako je Trebinje. Broj turista koji u Trebinje dolazi iz Srbije sve brojniji, a ovaj sajam smatra se jednim od najznačajnijih za predstavljanje turističke ponude Trebinja. Nama je veliko čast i zadovoljstvo što imamo priliku da predstavimo grad Trebinje, turističku organizaciju i turističku ponudu Trebinja na Beogradskom sajmu turizma. Ovaj sajam se već duži niz godina pokazao kao idealno mjesto za promociju Trebinja. Mi ove godine, turistička organizacija grada Trebinja, predstavljamo se samostalno u okviru štanda. Tokom trajanja sajma dijelimo promotivni materijal kako bi se turisti i posjetioci mogli upoznati sa sve onim što im Trebinje može ponuditi kao bogato kulturno-istorijsko nasljeđe, vinska gastro ponuda, vjerski turizam, sadržaj kompleksa grada Sunca. Ove godine stavili smo akcenat na avanturizam koje nude agencije iz Trebinja, Herc Adventures i Quad Trebinje, također i promocija Parka prirode Orijen. Mi smo veoma zadovoljni posjećenosti sajma. Trudit ćemo se da ostvarujemo sve bolje rezultate, pošto je Trebinje 2022. godine imalo preko 180.000 registrovanih noćenja, dakle to je istorijska godina za Trebinje, i da što bolje rezultate ostvarujemo u 2023. godine.
Sajam turizma i ove godine predstavlja veliki broj popularnih svetskih destinacija sa sve većom raznovrsnijom turističkom ponudom prilagođenim savremenim turistima. Bila je prilika za susrete poslovnih ljudi u turističkom, hotelskom i ugostiteljskom biznisu. Za posetioce je mogućnost za ekskluzivne sajamske pogodnosti za putovanja prema različitim afinitetima, porodična putovanja, daleke i egzotične destinacije. Putovanja za mlade, city break, odmor i oporavak u banjama, spa vikendi na planinama, eko i aktivni turizam, kongresna dešavanja. Celodnevna dešavanja, prezentacije, promocije, degustacije specijaliteta i ukusa sa svih meridijana, uzdruženja i nezaboravne susrete, razlog su zašto posetioci vole i dolaze na ovaj nezamenljiv i vanserijski događaj Sajam turizma u Beogradu.